Uoči zajedničke sjednice dveju vlada, predsjednik srpske vlade Aleksandar Vučić sastao se u odvojenim susretima sa premijerom mađarskim Viktorom Orbanom i predsjednikom Mađarske Janošom Aderom. Premijer Vučić i predsjednik Ader su konstatovali da su bilateralni odnosi dve države u usponu i izrazili nadu da će zajedničkim delovanjem uspostaviti preventivne mere za suzbijanje migrantske krize. Predsjednik Kadar je naglasio da ni Srbija ni Mađarska nisu krive za nastalu situaciju, ali da moraju da rade na zaštiti svojih državnih teritorija u procesu velike seobe naroda koja se dešava u svetu. Kako je saopštila vladina kancelarija za medije, teme razgovora srpskog premijera i predsjednika Mađarske bile su i bilateralni odnosi dveju država, proces evrointegracija, saradnja u oblasti energetike i projekat rekonstrukcije i modernizacije pruge Beograd-Budimpešta. Nakon razgovora dvojice premijera u četiri oka, održana je zajednička sednica dve vlade, koje bi zatim trebalo da potpišu više sporazuma. Vučić i Orban otvorit će i poslovni forum srpskih i mađarskih privrednika, a planirano je da srpski premijer položi vence na Trgu heroja.